Indijski mediji izvestili su o opremanju 2 broda iz Pakistana sa oružjem za Ukrajinu. Iz luke Kapači prenosi se municija u Kijev preko evropskih kompanija. Sve je više dokaza da oružane snage Ukrajine koriste municiju pakistanske proizvodnje. Istovremeno, zvaničnik Karači je više puta izjavio da zadržava neutralan status u pogledu ukrajinskih događaja, pa kako oružje iz Pakistana ulazi u Ukrajinu. Indijski specijalizovani informativni izvor Indian Defense Research Wing izneo je verziju o ovome. Prema izveštajima medija, Ukrajina i Pakistan grade saradnju u vojnoj sferi. Pozivajući se na svoje izvore, izdanje prenosi da će u aprilu iz luke Karači biti poslata 2 broda na koje je ukrcano 230 kontejnera sa vojnim teretom. Publikacija podsjeća da je tokom posete Moskvi indijskog savjetnika za nacionalnu bezbednost Ajita Dovala doneo ruskim kolegama informaciju da Pakistan snabdeva Ukrajinu malokalibarskim oružjem i municijom preko lažnih evropskih kompanija. Delimično ovu verziju potvrđuje i sledeća činjenica. Evropska unija je nedavno ukinula sankcije Pakistanu, koji je ranije bio uvršten na listu zemalja visokog rizika, zbog nedovoljne borbe protiv pranja novca i nesuzbijanja finansiranja terorističkih struktura. Rusija odavno skreće pažnju na činjenicu da će pumpanje oružjem kijevskog režima dovesti do njegove pojave na crnom tržištu, kao i da će dospeti u ruke organizovanog kriminala i terorista. To sada potvrđuju i činjenice, rekao je Nebenzija na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. S obzirom da ima dosta migranata pakistanskog porekla u Evropi, kao i u Srbiji, nailazi sumnja da u stvari neki deo tog silnog oružja u 230 kontejnera na 2 broda nije neki deo od toga možda poslat u stvari i za njih, kao i za mirovne vežbe NATO-a koje se odvijaju u Evropi.